Radničke sportske igre su prilika da Savez samostalnih sindikata naše opštine pokaže da pored redovnih i svakodnevnih aktivnosti na zaštiti prava i interesa zaposlenih uspešno organizuje i ovakve sportske susrete. Uveren sam da kroz sportska nadmetanja i druženja za trenutak ostavljate probleme po strani i posvećujete se rekreaciji i sportskim aktivnostima. Brojni problemi koji nas prate zadnjih godina nisu bili prepreka da i na prošlogodišnjim 58. radničkim sportskim igrama učestvuju 86 ekipa iz 11 preduzeća i ustanova sa preko 500 takmičara i takmičarki. Iako, uslovno da kažem, rezultati nisu u prvom planu, ipak je ova završna svečanost prilika da najuspešnijim pojedincima i ekipama dodelimo zaslužena priznanja. Najuspešnijim ekipama i pojedincima čestitam i pozivam sve da i ova godina bude uspešna i da na 59. radničkim sportskim igrama učestvuje još više ekipa i takmičara.